U Beloj Palanci spremni su za jubilarne 15. dane Banice. Zbog aktuelne situacije, manifestacija ove godine sa manje takmičara nego ranije. Odredili smo 140 takmičara koji će se prijaviti zbog epidemioloških mera. Mi smo propisali da svi takmičari moraju da imaju potvrdu o vakcinaciji, da su preležali koronu ili da imaju PCR test, ne stariji od 72 sata, i već smo na 135 takmičara, znači još 5 takmičara nam je ostalo da se prijave. Imaće razmak 2 metra između stolova, tako da smo te, da kažem, neke epidemiološke mere preduzeli kako bi bila sigurna manifestacija. Sigurno će to biti 140 takmičara, primit ćemo i nešto malo više za rezervu takmičara ukoliko neko odustane u međuvremenu. Takmičenje i ove godine u 4 kategorije. Za najbolju slanu, slatku, integralnu i kreativnu Banicu. Osim toga i druga takmičenja i radionice. Po 20 dece na dečijim radionicama u subotu i 20 dece u nedelju, 20 na radionici za crtanje na brašnu, također na dečijoj olimpijadi. Već imamo 22 takmičara za takmičenje najbolji među najboljima, oni će se takmičiti za titulu prestižnu Banica majstor. Žiri, da pomenem odmah, da kažem kad smo već kod toga, kod takmičenja, 3 člana žire će biti iz Kulinarske federacije Srbije, Ivan Zvezde iz Bugarske, Kulinarska zvezda, i Stefan Veljković iz Bele Palanke kao dugogodišnji pobednik, inače kuvar po struci, znači petočlani inostrani žiri će biti. I ove godine i bogat kulturno-umetnički program i na Vrelu i u centru grada, gde će koncerte održati 13. avgusta Amadeus Band, dan kasnije Dženan Lončarević, a manifestaciju 15. avgusta tradicionalno zatvara Dejan Petrović sa svojim Big Bandom.